Sprega kriminalaca, policajaca, tužilaca, advokata, političara. Sve u jednoj priči o novim nedjelima Sulje Vukovića i članova njegove mreže. Od Gradačca do Italije. Staro željezo sa novom drogom. Omer Hasanović. Organizacija zabavnih sadržaja. E sad ne poče, gospodin Čačić. Dobro, je Čačić izlači. Dobitni talon za lovačku pušku polu automatski. 2011. je godina. Tadašnji zamjenik glavnog tužioca Tuzlanskog kantona u društvu organizatora prostitucije i trgovine drogom Sulejmana Vukovića. Čestitamo! Vredna nagrada! Tužioc Stjepan Čačić i njegova nevjenčana supruga, tada također tužiteljica Dženeta Hadžić, slave za istim stolom sa kriminalcem Suljom Vukovićem i njegovim saradnicima iz krim miljea, među kojima je Armando Marchetto iz Italije. 3, 8. Nakon skidanja tužilačke toge, Čačić je ekspresno postao Vukovićev advokat za brojne slučajeve koji se protiv Vukovića vode pred BH pravosuđem. Hadžićka je 3 godine poslije postala sutkinja kantonalnog suda u Tuzli. Za istim stolom u društvu tadašnjeg tužitelja našli su se zlostavljači Nihada Ahmića, koji je kao šef skladišta radio u Vukovićevoj firmi Inosu Busovači. Ahmić se prisjeća strašnih tortura koje mu je 2011. godine priredio Vuković u prostorijama te firme. Sprovedimo u drugu manju kancelariju gdje su bili na prozorima rešetke ove željezne, gdje nisu se mogli ni kroz prozore skočiti ni ništa. I tu je krenulo maltretiranje, udaranje, šamaranje, pesticama, nogama, šakama. U desnu javnostnim oku ima ovdje u nalazu, onaj, mi je šref ciger, onaj, odvijač za struju. Bom, za bom je u oko, raskrvavio mi oko. Onaj, udarvo me nogama, rukama, čekić poslije našao ovdje na kancelariji, na tom je, na toj komodi jednoj. Jasmin Pandžić, tadašnji bliski poslovni saradnik Sulje Vukovića, svjedoči da su Vuković i Marchetto planirali Ahmićevu likvidaciju. Njemu je krivo što nije Mirka poslušao, pošto Mirko je htio da ga ubiju, da ga ne ubijaju tu, da ga odvezu negdje u šumu, pošto će biti puno krvi u firmi, da ga odvezu negdje u šumu, da ga ubiju i da ga zakopaju. Da ne bi Vuković završio u zatvoru, pobrinuli su se njegovi prijatelji iz pravosuđa. Čačić je, na primjer, kao zamjenik glavnog kantonalnog tužioca, znao sve detalje iz istraga i strogo povjerljivih dokumenata tokom predistražnih radnji koje su tužilaštvo Tuzlanskog kantona i tužilaštvo Bosne i Hercegovine vodili protiv Sulje Vukovića. Ta saznanja Čačić danas vješto koristi kako bi spasio Vukovića da ne završi iza rešetaka. U svemu tome mogao je da računa i na svesrdnu pomoć tada tužiteljice, a danas sutkinje, Dženete Hadžić. 3 istrage protiv Vukovića tužilaštvo Tuzlanskog kantona je pokrenulo dok je zamjenik glavnog tužioca bio Stjepan Čačić. Zanimljivo je da nijedna nije rezultirala pravosnažnom osuđujućom presudom. Zna to najbolje Nihad Ahmić, zbog čijeg su zlostavljanja Suljo Vuković, Mirko Marchetto i Denis Pešić nepravosnažno bili osuđeni na 1 godinu i 9 mjeseci zatvora, dok je Vukovićev dajđa Senaj Djedović osuđen na 1 godinu i pol dana zatvora. Međutim, prvostepena presuda Općinskog suda Travnik je ukinuta, a sudski proces je vraćen na početak. Sličan scenario Vuković je pripremao i za Jasmina Pandžića, koji je godinama bio njegova desna ruka. U pomoć je pozvao poznatog kriminalca iz Hrvatske, Denisa Dukića, koji je za Vukovića odrađivao prljave poslove. Moje ti ljudi što su odrađivali prljave poslove za njega, gdje treba izvući pare, gdje treba cijenu, gdje treba zaprijetiti klijentima da ne daju drugom robu. Imao je tog Denisa Dukića koji je dolazio s vremena na vrijeme. Da dive te poslove za njega. To momentu su baš kad sam ja napustio, vratio se kuću, u tom momentu su kružala 2 džipa talijanskih tabla i mene je rečeno da je taj Denis došao, da hoće nešto da radi za njega, ja sam imao veliki problem. Ahmić i Pandžić našli su se na Vukovićevom udaru nakon što je njegova firma za otkup i preradu sekundarnih sirovina Inos u Busovači propala. Prema Ahmićevom i Pandžićevom svjedočenju, Vukovićeva firma je bila velika praonica novca.
firma je znači poslovala i obrtalo je se tu puno novca. Međutim, u zadnje vrijeme firma došla da nema para, da nema novca i ne može više da radi. Ali on to znači sve uzeo, pokruo, prale se pare, šta je se sve radilo, šta, znači sve se radilo, sam se nije radilo pošteno. Ovdje je užas bio što se tiče hipodroma i pravljenja hipodroma, to su pare izvlačene iz firme nenormalno. Čak su svi vozači što su radili, što su dovozili šljunak, svi su morali fakturisati na INOS da je to željezo voženo. Bili su ti ljudi već i davali izjavljuse. Vuković je bez problema drogu izvozio u Italiju. Prilikom presovanja otpada, Vuković drogu u posebnim spremnicima upresuje u bale željeza i onda je transportuje prema Italiji i zapadnoj Europi. Zbog utaje PDV-a, pranja novca te trgovine drogom, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je otvorilo istragu protiv Sulejmana Vukovića i njegovih saradnika u predmetu nazvanom Sony. Iz tužilaštva su nam samo poslali pismeni odgovor. U navedenom predmetu donesena je naredba o provođenju istrage protiv 8 fizičkih i 7 pravnih osoba. Tužiteljstvo BiH zatražilo je od Uprave za indirektno oporezivanje BiH da se izvrše određene provjere. Više informacija ili komentara u ovom trenutku ne možemo davati. Prema podacima tužilaštva, Vuković je oprao najmanje 8 miliona maraka. Novac je prao posredstvom matične firme Comet P u Italiji u saradnji sa suvlasnicima te firme Robertom i Valentinom Guardafigom te Mirkom Marčetom. Pančić pojašnjava na koji način je Vuković prao novac na izvozu sumnjive robe preko Luke Ploče. Kupovali smo ovdje prljave pakete, ubacivali smo cunder, taj cunder platimo po 20-30 maraka, natovarimo na vagone sa željezom, pomiješamo, prodaje se franko dole 300 eura, eto razlika u cijeni, to je to. Bilo je svega, bilo je pranja para, bilo je kad se tovari tona bakra na kamiona, piše se 7 tona, ono ostalo je željezo. Natovari se tona bakra, ostalo željezo, a u papirima mi vidi pod 7-8 tona bakra. Razlika PDV-a se dijela tamo s njima i to. U Pločama nije bilo strogih kontrola, tvrdi Pančić, jer su podmićivali glavnog kontrolora u toj luci. Suljo mu je dovodio, bila je jedna izgledašta, ja je znam što je redovno, išle dole maltene svake sedmice, išle dole kod njega. Bili su partiji dole po 2-3 dana, u Pločama se organizuje, na jednoj vikend s bazenom se organizuje, dovezu se djevojke iz Sarajeva, iz Viteza, iz Novog Sada, kako kade. Tad nam je prolazila prljava roba što smo kupovali vamo prljavu robu, smo ubacivali na vagone i zarađivali se. Na identičan način Vuković je organizovao prostituciju na hipodromu u Gradačcu, za čiji razvoj je iz državnog budžeta izdvojeno oko 300.000 maraka. Pored političara, seksualne usluge prostitutki koristili su Vukovićevi poslovni partneri iz Italije, pripadnici italijanske mafije. Zbog toga će tužilaštvo Tuzlanskog kantona uskoro protiv Vukovića podići optužnicu. Pošto sudski proces još nije završen, ja ne mogu komentirati ništa. Vuković i njegova firma INOS bez problema su poslovali i sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine. Mada su bili najskuplji na tenderu, uvijek su, tvrdi Pančić, bili favorizirani, dobijajući višemilijonske poslove. Mi davali dosta jače cijene. Poslije se završavalo, Suljo je završavao sa šefovima. Sa šefovima obećamo auto, on dođe kamiona, tovari pola kamiona, izvaga se, poslije kamion ide još do utovar. Tako se završavalo poslije. Termoelektrana, na primjer, Tuzla, Rudnici. Rudnik Kreka. Kreka, sve poslovnice sam i radio. Vuković je podmićivao i lokalnu vlast u Gradačcu, koja mu je bez tendera dodijelila zemljište za hipodrom. Ja sam čak iz blagajne firme Ubusovači za načelnik, kad je Suljo proglašen najmenadžerom godine 2011. godine, ja sam iz blagajne za načelnika, on mi je rekao da izvadim da dam čovjeku doći da se plati za načelnika, da bude najnačelnik manjih opština. Ja sam tad platio 5.000 maraka za njega. Ne znam. Vjerujte da ne znam. Je li tačno da vam je Suljo Vuković pomogao? Ne znam. No, bivši SDA-ov načelnik Imširović se ipak sjeća da nije štedio novac iz općinskog budžeta kojeg je usmjeravao za posticanje prostitucije na hipodromu. Se radi o 10.000 maraka. Da li je to bila nagrada grada Gradarca
Da li je to bila nagrada onaj Husein kapetan Gradaščević? Jedna od tih dva, od te dvije nagrade za te tri godine bitisanja onaj te manifestacije je izdvojeno iz onaj opštine Gradaščević. Vuković je imao dobre veze i sa pojedinim policijskim službenicima. U predmetu Soni, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je zadokumentovalo da je Vukovića na hipodromu sa službenim vozilom posjećivao Mario Kapetanović, visoko pozicionirani inspektor SIPE. Dobre relacije sa Vukovićem imao je i Damir Berberović, inspektor terenskog ureda SIPE u Tuzli, kojeg pred sudom u Gradaščeću također zastupa Stjepan Čačić. Da, oni imaju 4-5 svjedoka nekakvi, ja ne znam. Pa ima, ima jedan za sudu Vukovića. Pa ja mislim da je taj bio za sudu Vukovića. Da, ali... Pa nema ništa sve za sudu Vukovića. Berberović je suspendovan jer je tužilaštvo Tuzlanskog kantona protiv njega podiglo optužnicu zbog krivičnog djela ucjena. Također, tužilaštvo Tuzlanskog kantona je protiv Vukovića i njegovog saradnika Ediba Čančara otvorilo istragu zbog postavljanja bombe 2009. godine u blizini objekta Sadana Mula Mujčinovića iz Gradaščeća. Dakle, osim političke podrške najvišeg nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, Vuković je sve vrijeme imao i podršku visoko pozicioniranih pojedinaca iz pravosuđa i policije, što mu je omogućilo da je još uvijek na slobodi, unatoč brojnim dokazima o njegovom kriminalu. Sprega kriminalaca, policajaca, tužilaca, advokata, političara. Sve u jednoj priči o novim nedjelima Sulje Vukovića i članova njegove mreže. Od Gradaščeća do Italije. Staro željezo sa novom drogom. Omer Hasanović. Organizacija zabavnih sadržaja. E sad je počet, gospodin Čačić. Evo Čačić izvlači. Dobitni talon za lovačku pušku poluautomatski. 2011. je godina. Tadašnji zamjenik glavnog tužioca Tuzlanskog kantona u društvu organizatora prostitucije i trgovine drogom Sulejmana Vukovića. Čestitamo! Vrijedna nagrada! Tužioc Stjepan Čačić i njegova nevjenčana supruga, tada također tužiteljica Dženeta Hadžić, slave za istim stolom sa kriminalcem Suljom Vukovićem i njegovim saradnicima iz krim miljea, među kojima je Armando Marchetto iz Italije. 3, 8. Pim Pančić, tadašnji bliski poslovni saradnik Sulje Vukovića, svjedoči da su Vuković i Marchetto planirali Ahmićevu likvidaciju. I njemu je krivo što nije Mirka poslušao, pošto Mirko je htio da ga ubiju, da ga ne ubijaju tu, da ga odvezu negdje u šumu, pošto će biti puno krvi i ufiren, da ga odvezu negdje u šumu, da ga ubiju i da ga zakopaju. Da ne bi Vuković završio u zatvoru, pobrinuli su se njegovi prijatelji iz pravosuđa. Čačić je, na primjer, kao zamjenik glavnog kantonalnog tužioca, znao sve detalje iz istraga i strogo povjerljivih dokumenata tokom predistražnih radnji koje su tužilaštvo Tuzlanskog kantona i tužilaštvo Bosne i Hercegovine vodili protiv Sulje Vukovića. Ta saznanja Čačić danas vješto koristi kako bi spasio Vukovića da ne završi iza rešetaka. U svemu tome mogao je da računa i na svesrdnu pomoć tada tužiteljice, a danas sutkinje, Dženete Hadžić. Tri istrage protiv Vukovića tužilaštvo Tuzlanskog kantona je pokrenulo dok je zamjenik glavnog tužioca bio Stjepan Čačić. Zanimljivo je da nijedna nije rezultirala pravosnažnom osuđujućom presudom. Zna to najbolje Nihad Ahmić, zbog čijeg su zlostavljanja Suljo Vuković, Mirko Marchetto i Denis Pešić nepravosnažno bili osuđeni na godinu i 9 mjeseci zatvora, dok je Vukovićev dajđa Senaj Djedović osuđen... Da ne može više da radi. Ali on to znači sve uzeo, pokro, prale se pare, šta je se sve radilo, šta... Znači sve se radilo, sam se nije radilo pošteno. Ovdje je užas bio što se tiče i hipodroma i pravljenja hipodroma, to su pare izvlačene iz firme, nenormalno. Čak su svi vozači što su radili, što su dovozili šljunak, svi su morali fakturisati na inos da je to željezo voženo. Bili su ti ljudi već i davali izjavi. Vuković je bez problema drogu izvozio u Italiju. Prilikom presovanja otpada, Vuković drogu u posebnim spremnicima upresuje u bale željeza i onda je transportuje prema Italiji i zapadnoj Evropi.
Zbog utaje PDV-a, pranja novca te trgovine drogom, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je otvorilo istragu protiv Sulejmana Vukovića i njegovih saradnika u predmetu nazvanom Soni. Iz tužilaštva su nam samo poslali pismeni odgovor. U navedenom predmetu donesena je naredba o provođenju istrage protiv 8 fizičkih i 7 pravnih osoba. Tužiteljstvo BiH zatražilo je od Uprave za indirektno oporezivanje BiH da se izvrše određene provjere. Više informacija ili komentara u ovom trenutku ne možemo davati. Prema podacima tužilaštva, Vuković je oprao najmanje Nakon skidanja tužilačke toge, Čačić je ekspresno postao Vukovićev advokat za brojne slučajeve koji se protiv Vukovića vode pred BiH pravosuđem. Hadžička je 3 godine poslije postala sutkinja kantonalnog suda u Tuzli. Za istim stolom u društvu tadašnjeg tužitelja našli su se zlostavljači Nihada Ahmića, koji je kao šef skladišta radio u Vukovićevoj firmi Inos Obusovači. Ahmić se prisjeća strašnih tortura koje mu je 2011. godine priredio Vuković u prostorijama te firme. Sprovedio u drugu manju kancelariju gdje su bili na prozorima rešetke ove željezne, gdje nisu se mogli ni kroz prozor skočiti ni ništa. I tu je krenulo maltretiranje, udaranje, šamaranje, pesticama, nogama, šakama. U desnu javnostnim oku ima ovdje u nalazu, onaj, mi je šref ciger, onaj, odvijač za struju, bom, zabom je u oko, raskrvavio mi oko, onaj, udarao me nogama, rukama, čekić poslije našao ovdje na kancelariji, na to mi je, na toj komodi jednoj. Ja suđen na godinu i po dana zatvora. Međutim, prvostepena presuda Općinskog suda Travnik je ukinuta, a sudski proces je vraćen na početak. Sličan scenario Vuković je pripremao i za Jasmina Pandžića, koji je godinama bio njegova desna ruka. U pomoć je pozvao poznatog kriminalca iz Hrvatske, Denisa Dukića, koji je za Vukovića odrađivao prljave poslove. Moje ti ljudi što su odrađivali prljave poslove za njega, gdje treba izvući pare, gdje treba cijenu, gdje treba zaprijeti klijentima da ne daju drugom robu. Imao je tog Denisa Dukića koji je dolazio s vremena na vrijeme. Koji je dolazio s vremena na vrijeme da dio te poslove za njega. To momentu su baš kad sam ja napustio, vratio se kući, u tom momentu su kružala dva džipa italijanskih tabla i mene je rečeno da je taj Denis došao, da hoće nešto da radi za njega, ja sam imao veliki problem. Ahmić i Pandžić našli su se na Vukovićevom udaru nakon što je njegova firma za otkup i preradu sekundarnih sirovina Inos Obusovači propala. Prema Ahmićevom i Pandžićevom svjedočenju, Vukovićeva firma je bila velika praonica novca. Firma je znači, poslovala i obrtalo je se tu puno novca. Međutim, u zadnje vrijeme firma došla da nema para, da nema novca.